Teatar u junu. Studenko, 2. jun u 12 časova, sajam zdravlja Hol Centra za kulturu Lazarevac. Otvaranje izložbe Muzeja pozorišne umetnosti Srbije Close Up krupni plan Angeline Atlagić, 6. jun u 19:30, Galerija Savremenici. Promocija romana Ljubav se nosi u 3, Milene Bogavac, 8. jun u 19 časova, Galerija Savremenici. Jami distrikt, projekat Nacija, Milene Bogavac u režiji Kokana Mladenovića, 8. jun u 20 časova. Crko Breznjega, 10. jun u 20 časova, restoran Izvor. Epitaf, 14. jun u 20 časova. Premijera pozorišne predstave Treznilište po tekstovima Nikolaja Koljade u režiji Stevana Bodrože, 15. jun u 20 časova. Vrapčić, 16. jun u 20 časova, Dani Buce Mirkovića, Aleksandrovac. Sestre 999, gostovanje Narodnog pozorišta Priština, 22. jun u 20 časova. Proizvod, gostovanje Gamba i Kulturnog centra Pančevo, 26. jun u 20 časova. Svečana Vidovdanska akademija, 28. jun u 11 časova. Dobrodošli u pozorište.